Udruga navijača Dinama Krapinsko-Zagorske županije organizirala je u središtu Zaboka malu humanitarnu akciju prikupljanja novca za jednu obitelj iz Tubičkog kraja koja unatoč siromaštvu školuje svoja dva sina. Znači, stari sin ide u Zabok u školu, izrazio želju da bi poslije škole srednje da bi nastavio studirat na učiteljskom fakultetu, ali i njegovi roditelji naravno nisu mu u mogućnosti to platiti, pa nadamo se da ćemo mi uspjeti skupiti nešto, možda i za to, pa da ostane za njega. Mlađi sin je ima potrebe, znači mentalno je malo slabiji i ide u posebnu školu za takve. I također, znači svaki tjedan ga tata vodi vlakom u Zagreb i petak se vraća po njega. Udruga navijača Dinama Krapinsko-Zagorske županije nije samo to da navijamo za Dinamo i to, nego je bitno i da pomognemo drugima kojima je treba ono najviše pomoći. Pa evo, par entuzijasta se našlo, znači kao navijači Dinama Krapinsko-Zagorske županije. Pokušali smo pomoći evo obitelji Pelesk, znači iz Pustodola, Donje Stubice, teška situacija, jako kako smo čuli. Sve zapravo potaknula studentica Janja Latin sa svojim pismom, zapravo da nje nije bilo ne bi se ništa ni dogodilo. Međutim, evo, par kontakta, brzo se sve pročulo, stvar se poprilično brzo raširila zahvaljujući Facebooku prije svega. Ljudi su, evo, kao što vidite i sami ovoga, dobro se odazvali. Isto tako moramo zahvaliti zapravo svima ovom prilikom koji su donirali, evo, ovim slučajem puno odjeće, kolača, razno ovoga i novčanih sredstava i slično. Mislim da je akcija sama po sebi uspjela i eto, tu smo još nekoliko sati pa nadam se da će još ljudi zapravo prilaziti ovoga na trg tu da još nešto doniraju.